vaše podvodne proces? Radostan sam činjenicom da je prepuna dvorana, sportska dvorana ovdje u Nevesinju, što pokazuje da su građani Nevesinja spremni da snažno podrže Socijalističku partiju i da potvrde naše aktivnosti, rad i rezultate u prethodnom periodu i ono što želimo raditi za Nevesinje u narednim godinama. Mi smo i do sada uradili mnogo, dali smo snažan doprinos da ovdje otvorimo nekoliko desetina novih radnih mjesta u posljednje vrijeme i da stvorimo uslove za otvaranje i novih nekoliko desetina radnih mjesta vrlo skoro, da razvijamo nove velike projekte od kojih će ogromnu korist imati cijela Hercegovina, Nevesinje posebno, to je hidroelektrana Dabar i mnogi drugi projekti koji su ovdje u planu da se realizuju. Radi me činjenicom da građani podržavaju aktivnosti socijalista, našu posvećenost i mi ćemo i dalje ostati posvećeni svome narodu, Republici Srpskoj, raditi za dobro Republike Srpske, nastaviti da radimo i da gradimo Srpsku. Evo, gospodine Đokiću, dosad su socijalisti bili u koaliciji sa SDS-om protekle 4 godine, sad je koalicija DNS, SNSD, kakva su očekivanja? Pa mi smo i do sada imali saradnju i sa našom koalicijom. Ovdje u Nevesinju smo bili samo dio skupštinske većine. Mi svakako smatramo da će socijalisti ovdje u Nevesinju ponovo biti važan politički faktor. Ne želimo reći nikada rečenicu da se bez nas ne može, nego želim reći da se sa nama može raditi i postići mnogo više za korist cijelog Nevesinja i Republike Srpske. Imate informaciju o odlukom Ustavnog suda Raška? Imam, naravno. Za mene je bila očekivana odluka i stav Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, zato što znamo kakva je bila njihova prethodna odluka. Republika Srpska je odlučila i Narodna skupština zauzela stav da se 25. septembra održi referendum koji će biti prethodno izjašnjavanje građana Republike Srpske koji treba da kažu svoj stav o tome kakav odnos imaju prema 9. januaru. Uvjeren sam da građani Republike Srpske žele da 9. januar i dalje bude dan Republike Srpske koji će se slaviti u Republici Srpskoj. Želim naglasiti da naš referendum nije prijetnja bilo kome i ovaj referendum ne želim da bilo ko shvati kao namjeru da se dramatizuje stanje u Bosni i Hercegovini. Stanje u Bosni i Hercegovini po pitanju referenduma dramatizuju neki centri u Sarajevu i oni koji takve centre podržavaju, ali sam uvjeren da će referendum biti jedan demokratski čin izjašnjavanja građana, čime će Republika Srpska pokazati svoju demokratsku zrelost, svoju demokratsku orijentaciju, svoju demokratsku snagu i kapacitete i narod na najbolji mogući način predstaviti Republiku Srpsku, a uvjeren sam da će to sve institucije pa i Ustavni sud razumjeti, a mi ćemo posle toga u Narodnoj skupštini razriješiti to pitanje donošenjem zakona o praznicima ili promjenom postojećih. Hvala.